Nemačka u riziku od recesije. Pad proizvodnje glavni razlog. Rizik od recesije u Njemačkoj povećao se posle iznenadne stagnacije proizvodnje u četvrtom tromesečju, piše Bloomberg. Kako se pojašnjava pad proizvodnje od 0,2%, znači da bi kontrakcija u periodu od marta izazvala recesiju u najvećoj ekonomiji eurozone. Nekoliko pokazatelja posljednjih nedelja ukazuju na rastuće poverenje u Njemačkoj posle blage zime i dobro popunjenih skladišta prirodnog gasa, što je sve eliminisalo rizik od nestašica tokom perioda grejanja. Veleprodajne cijene robe pale su sa rekordno visokih, što je dalo nadu da će inflacija stagnirati ranije nego što se mislilo. Taj trend bio je vidljiv i u Švedskoj, čija se ekonomija neočekivano smanjila u četvrtom kvartalu, pokazali su odvojeni podaci ranije u ponedeljak. Ekonomista Salomon Fiedler rekao je da se u Njemačkoj očekuje skroman pad realnog BDP-a koji održava nižu potrošnju, ali i da veruje da će se nakon blage zime recesije privreda verovatno stabilizovati u proleće i ponovo početi značajno da raste sredinom 2023. godine.